Govorimo o najznačajnijim projektima koje je u proteklom periodu realizovala Asocijacija studenata FLORS iz Sarajeva. Asocijacija studenata FLORS osnovana je 2010. godine da bi od 2016. počela sa realizacijom projekata. Cilj asocijacije jeste da zagovara interese studenata te im daje sve potrebne informacije koje su vezane za obavljanje nastave i praktičnih vježbi. Mi se trudimo da uglavnom organizujemo sve one projekte koji su vezani za zdravlje, pa tako na primjer Svjetski dan zdravlja, Svjetski dan srca. Svake godine smo aktivni učesnici za plavi trening, dakle gdje se obilježava Svjetski dan djece koje boluju od autizma. I mimo toga, dakle, pokušavamo riješiti sve one probleme naših studenata preko nastavno-naučnog vijeća. Za studente Fakulteta zdravstvenih studija u Sarajevu veoma je važno da tokom studija steknu određene kompetencije kroz učešće na studentskim aktivnostima. Jedna od posljednjih studentskih aktivnosti je bila vezana za učešće u projektu povodom Svjetskog dana srca. Bio je to jedan jako lijepo odrađen projekat, tako da svakako da nešto novo naučite. Družite se s ljudima, naučite neke nove stvari i svakako, znači, studenti imaju moju preporuku. Menadžment Fakulteta zdravstvenih studija u Sarajevu ima izuzetnu saradnju sa Asocijacijom studenata FLORS. Studenti svoju praksu obavljaju u Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu, za što imaju izuzetno veliku podršku od uposlenika. Također, studenti praksu obavljaju u Domu zdravlja kantona Sarajevo te Zavodu za hitnu medicinsku pomoć kantona Sarajevo. Stoje nam na raspolaganju uvijek, tako da definitivno tu nema promašaja. To je pun pogodak. I na kraju krajeva to je bitno jer na kraju, mislim, svjesni smo da većina studenata kada završi, odrade staž, idu vani, često je to jel Njemačka, i oni odavdje već nose određeno znanje. Tako da im apsolutno ne manjka znanje. Uzimajući u obzir da je aktuelan alarmantan odliv zdravstvenih radnika iz Bosne i Hercegovine, cilj Asocijacije studenata FLORS jeste da studentima ukažu na važnost ostanka u domovini te povezivanje sa budućim poslodavcima. Za sve buduće studente važno je naglasiti kako Fakultet zdravstvenih studija u Sarajevu nudi 5 studijskih programa: fizioterapije, laboratorijskih tehnologija, radioloških tehnologija, sanitarno inženjerstvo i zdravstvene njege.